Intenzívne pripreme za takmičenja počinju već na zimskom raspustu i, kako kaže Boško Milojević, predsednik aktiva direktora škola sa teritorije Staropazovačke opštine, školska su takmičenja uglavnom završena, a 19. februara će biti prvo opštinsko. Kreće fizika, to je nekako uobičajeno da sa fizikom se obično kreće i onda naravno svaki sledeći vikend i subotom i nedeljom nastavljaju se sledeći iza toga matematika, pa tako redom ovaj čitav februar i mart, naravno onda već u aprilu dolaze okružna takmičenja, naravno da bi završili tamo u maju i junu sa republičkim takmičenjem. U 9 osnovnih škola u opštini svaka je već godinama domaćin takmičenja iz pojedinih predmeta i na aktivu direktora je dogovoreno da su te ustanove u obavezi da obezbede prevoz za ova kao i za okružna takmičenja na koja se plasira veliki broj učenika. Naša opština po postignućima, naravno ovo ne govorim kao procenu, nego kao činjenice, dosta dobro stoji na tom nekom rang listi kad su u pitanju uspesi naših učenika, da li na takmičenjima ili na završnom ispitu, tako da time možemo onako da budemo kao opština vrlo zadovoljni. Za najstarije osnovce takmičenja su dobar uvod u polaganje završnih ispita za koja su već počele pripreme. Onog časa kad se zbirke oštampaju, budu distribuirane po školama i naši učenici su dobili zbirke nekih desetak dana. Nama su ove prethodne dve generacije onako pokazale popriličan interes kad je u pitanju pripremna nastava za završni ispit, što do sad nismo se mogli baš pohvaliti, jer tu nekako ako nastavnici i škola žele da im omoguće da se što bolje pripreme, odnosno da postignu bolji uspeh na završnom ispitu, a time i veću i bolju mogućnost da se upišu u srednju školu, oni tako ne dođe ih vrlo malo u posljednje vreme, imam osjećaj da se taj broj znatno povećao. U osnovnim školama u toku je prijavljivanje za upis budućih prvaka koji će početi u aprilu.